Poskupljenje struje jedan je od razloga za sutrašnji protest opozicije u Trebinju zbog malverzacije u Elektroprivredi Srpske. Protest je upereni protiv odluke vlade Srpske da da saglasnost Elektroprivredi da kupi tašna-mašna firmu Komsar Energy Hidro Rašida Serdarova za neverovatnih 200 miliona maraka, poručuje Nebojša Vukanović, predsjednik Liste za pravdu i red. A sutra tačno u podne okupit ćemo se ispred Elektroprivrede Republike Srpske i sve je do naroda. Treba podsjetiti čim je vlada donijela odluku da preda Aluminu Pavgordu, da smo odmah isti dan organizovali protest ispred Alumine koji je bio jako uspješan, a kasnije seriju protesta koja je kulminirala velikim protestom u Zvorniku i nakon što se narod digao, spriječili smo vladu da preda Aluminu kao strateško preduzeće Pavgordu. Ako se sutra narod u Hercegovini bude podigao i ako budemo reagovali kao Zvorničani, Banjalučani i skupi se nekoliko stotina ljudi ispred Elektroprivrede, jasno je da će Luka Petrović biti primoran i dodik na kapitulaciju i da ćemo sačuvati 200 naših miliona maraka. A ako se budemo pokolebali, ako narod ne bude želio da se bori protiv otimačine, pljačke, rasprodaje Elektroprivrede i privatizacije, onda će to biti samo dodatan podstrek Luki Petroviću i Dodiku da nastave da kuluče narod, da otimaju i da pljačkaju. Treba reći da ovakva drska pljačka, kao što se sad namjerava izvući 200 miliona maraka, javnost treba da zna da ta famozna firma Komsar Hidro Energy nema nikakvu imovinu, nema prostorije. Imala je prošle godine 2000 maraka prometa, posluje sa gubicima od osnivanja i ta firma ne vrijedi pišljiva boba. Ali, što bi narod rekao, ali za tu tašna-mašna firmu bez ikakve imovine Milorad Dodik i Luka Petrović žele da daju 200 miliona i odmah se mora biti jasno te pare samo formalno idu ruskom oligarhu Rašidu Serdarovu. To će završiti najviše u džepu uzurpatora, ali svih onih koji učestvuju u prljavom poslu protiv koji smo mi podnijeli krivičnu prijavu. Treba reći da je policija pokušala da nas opstruiše, da su zabranili šetnju ulicama Trebinja do Palate Pravde, iako ne bismo nikako narušavali red i mir niti opstruisali saobraćaj. Ja sam danas bio u policiji, rekao sam načelniku policije da bilo mnogo pametnije da pohapse ljude Elektroprivrede koji otimaju naših 200 miliona i da vide šta rade, a ne da gledaju da li kako da nama opstruišu protest. Međutim, uspjeli smo dobiti dozvolu da se okupimo sa zadnje strane Elektroprivrede prema trgu, na trgu Palih boraca. Ja stvarno očekujem da sutra dođe veliki broj ljudi. Ovo nije nikakav politički protest, niti praktijski. Ovo je protest za odbranu našeg posljednjeg nacionalnog resursa od pljačke koja se izvodi u režiji Milorada Dodike, Luke Petrovića. I još jednom pozivam sve Trebinjce i sve Hercegovce. Danas sam obišao sve hercegovačke gradove. Bio sam i u Nevesinju, i u Gacku, i u Bileći, i u Trebinju, i u Ljubinju. Podijelili smo plakate i flajere. Sve smo alarmirali. Ja stvarno očekujem da se narod digne, jer ovo nije pitanje ni političko, ni će nama napraviti štetu. Svaka kuća, ako spriječimo povećanje poskupljenja struje, svaka će kuća imati najmanje 500 maraka spašeno ove godine.